Milovan Đukić, star 56 godina, bivši pripadnik Arkanovih Tigrova, podlegao je povredama 9. oktobra 2014. godine, oko 5 sati. On je te povrede zadobio 7. oktobra, kada je u njega ispred svoje kuće u podgoričkom naselju Masline pucao Đerđ Dedvukaj, star 61 godinu iz tog grada. Đukića su meci pogodili u stomak i grudi. Uzaludni su bili napori lekarskog tima u urgentnog centra u Podgorici, da ga istrgnu iz zagrljaja smrti, jer su povrede bile smrtonosne. Policija je uhapsila Dedvukaja, inače u Podgorici on nosi epitet žestokog momka, koji se nakon pucnjave dao u bekstvo i skrivao 2 dana. Pronađen je pištolj iz kojeg je pucano. Dedvukaj se tereti da je pokušao da ubije Đukićevog prijatelja Dragana Marsenića, koga su meci zaobišli dok je bio sa Đukićem u dvorištu njegove kuće. Motiv ovog krvog obračuna najvjerovatnije su neraščićeni novčani dugovi. Nezvanično se saznaje da je neposredno pre pucnjave Dedvukaj dovezao rentakara automobil do kuće Đukića, kada je iznenada zapucao na Đukića, koji je pokušao da pobegne, ali nije uspeo jer su ga kobni hici sustigli. Milovan Đukić je bivši pripadnik paravojne jedinice Željka Ražnatovića Arkana. Viši sud u Podgorici 2009. godine oslobodio krivice da je nalogodavac ubistva braće Martinović u Beranama 29. januara 2001. godine, koju je apelacioni sud potvrdio naredne godine. Tog dana je stravična eksplozija tempirane bombe do temelja srušila višespratnicu braće Martinović u Andrejevici. U tom napadu poginulo je 6 osoba. Duško Martinović, star 36 godina, njegov rođeni brat Milutin, star 31 godinu, brat od strica Ljubiša, star 26 godina, zatim radnici u kafeu Martinovića Igor Cimeša, star 20 godina i Biljana Radović, stara 28 godina, kao i Srđan Stamenković. Zbog šestostrukog ubistva osuđen je Beograđanin Zoran Stevančević, koji izdržava kaznu od 15 godina. Krivice za to ubistvo oslobođeni su Đukić i Davor Savičić iz Doboja, kojima se sudilo u odsustvu. Thank you.